Grad Pirot još jednom je prepoznao potrebe svojih građana i učestvovao u svim pripremnim radovima koji su neophodni za realizaciju ovog projekta, rekao je Sreten Savov. U julu 2015. godine tadašnji ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Srbiji Michael Kirby označio je početak radova. U objektu će biti prostorije neophodne za rad odruženja građana sa posebnim potrebama. Obikat je gotov ili završen spoljni deo, unutra se već radi na u lutrašnjem uređenju objekta, tako da očekujemo da sam objekat, sam objekat kao takav bude uskoro gotov, a potom sledi izgradnje igrališta oko, neposredno pored objekta, kao i dvorište samog centra, inkluzivno koji je tu neophodan za normalan rad udruženja koja su planirane za rad u tom objektu. U početku smo imali razgovor i saradnju sa e, mentalno nedovoljno razvijenim licima, gluvim, nagluvim, slepim, slabovidim i Feniksom. E, nakon toga se javili još par odruženja, ali kažem vrata su otvorena za sve. Zahvaljujući dobroj saradnji lokalne samouprave sa američkom ambasadom i kopnenom vojskom, pre par godina renovirana je i škola u Poljskoj Ržani. U gradskom budžetu planirana su sredstva za unutrašnje uređenje objekta u Molijerovoj. Završetak radova prema najavama izvođača radova očekuje se krajem aprila. Nama jeste cilj i interes da to bude što pre kako bismo sve moguće poslove završili do sredine proleća i da već budemo spremni za angažovanje svih udruženja koja su zainteresovane i koja bi morala da budu tamo po, po samoj funkciji i načinu rada i da, i da to krene sa radom možda krajem, odnosno sredinom ove godine ili od septembra, od početka radne godine ove godine, dakle 2017. Objekat posjeduje pet učionica, sedam kancelarija i prostorije prilagođene osobama sa invaliditetom. Ukupna vrednost investicije je oko 250.000 američkih dolara.